Svetu kome daroval sam, Gospode, upokoj dušu uskonog sluge Tvog,
mjesto odmora, dakle obveže bol, tuga i uzdisanje. Svaki grek što je učinio rešio ili delom ili mišlju, ti mu kao dobar i čovjek bi mi Bog oprosti, jer nema čovjeka da žive da ne greši, ti si jedini bez greha. Pravda je tvoja pravda, večno je svoj i reče tvoja istina, jer si ti vaskrsenje i život i pokoj, uzmano sluge tvoj, Zorana, Dinića, Hriste, Bože naš, i tebi slavu uznosimo se bez početnim tvojim ocem, sa sve svetim i dobrim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek, vekove vekova.